Paket mera zaštite prava Srba i drugog nealbanskog stanovništva obuhvata pet tačaka. Prva od njih je da Republika Srbija zahteva hitnu reakciju međunarodne zajednice kako bi privremene institucije samouprave u Prištini momentalno prekinule kršenje sporazuma o registarskim tablicama i omogućile potpunu i ničim ometanu slobodu kretanja Srbima čija vozila koriste legalne i legitimne registarske tablice. Druga tačka je bezuslovno i hitno formiranje zajednice srpskih opština. Pod trećom tačkom ističe se da se albanske policijske snage u Prištini protivpravno nalaze na severu Kosova i Metohije gde brutalno terorišu mirne Srbe koji tu žive. Kao četvrta tačka navedeno je da Vlada Republike Srbije oštro osuđuje nedemokratski pokušaj održavanja izbora za lokalnu administraciju u četiri većinske srpske opštine na severu Kosova i Metohije. Kao peta tačka navedeno je da će Republika Srbija preduzeti sve zakonite političke i ekonomske mere kako bi osigurala zaštitu života i osnovnih ljudskih političkih prava Srba i drugog nealbanskog stanovništva na Kosovu i Metohiji. Dodaje se da je Vladi Republike Srbije bilo važno da se zbog posvećenosti boljem životu Srba na Kosovu i Metohiji ove mere usvoje što pre, te je sednica zakazana u najkraćem roku.